Na više od 450 lokacija, od čega je 98 masovnih grobnica, pronađeno je više od 2300 posmrtnih ostataka u gradu u kojem je ubijeno 3176 civila, od čega 102 djece. U Prijedoru se još uvijek traga za 600 identiteta. Među onima za kojima se još traga je i sin Zumre Zajmović iz Kozarca. 26 godina, kod god idem, svako jutro ja imam u svakoj sobi, na svakom ćošku njegovu sliku. Ustanim, sine, jesi li mi se naspavao, gdje si, kako si? Govorim sa tim slikama kao da je on. Iščekujem, ali sve je bila nada dok se nije pronašla ta kost. Kad se to pronašlo, onda došla nada, došla tuga. Za majku Zumru nikakva kazna Radovanu Karadžiću neće biti satisfakcija, kao i za većinu porodica žrtava, za logoraše Omarske, Trnopolja i Keraterma. Prema sudu u Hagu kroz prijedorske logore prošlo 31.000 prijedorčana, dok iz udruženja logoraša tvrde da ta brojka iznosi 45.000. Ono što posebno boli porodice žrtava je i činjenica da u prvostepenom postupku protiv Karadžića nije bilo Tomašice, najveće masovne grobnice u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Haški sud u jednom trenutku odbija Tomašicu kao dokazni materijal. Činjenicu koja van svake sumnje govori u prilog onome šta su lokalne srpske vlasti u Prijedoru planirale i učinile. Vi ste tamo imali bager koji je dovežen već krajem maja i koji je čekao svakodnevno na nova tijela ubijenih Bošnjaka. To je najveća masovna grobnica u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, i tamo to neko jednostavno kaže, ne možemo uzeti za dug. Nevjerovatno. Bivša sutkinja suda u Prijedoru, koja je sa 36 drugih žena bez ikakve konkretne optužbe bila zatočena u logoru Omarska te izložena raznim torturama i zlostavljanjima, kaže da se pred presudu Radovanu Karadžiću osjeća uznemireno. Promjena sudskog vijeća, brzina drugostepene rasprave koju je zakazao rezidualni mehanizam, nameće joj loše slutnje. Očekujem najmanje da će biti potvrđena prvostepena presuda, dakle ova kazna od 40 godina zatvora. Sve drugo ispod za mene bi bilo poraz međunarodne pravde i pljuvanje na sopstveni rad. Dakle, nisam pretjerani optimista. Ne mislim da će biti sem Srebrenice prihvaćen genocid u bilo kojoj drugoj općini. Mirsad Duratović također ne očekuje presudu za genocid u Prijedoru. Okoliko dođe do... Opet kažem, ukoliko da dođe, kažem da neće, do te presude za genocid, ona će za sobom povući određene i reakcije u Republici Srpskoj, mislim, srpske strane, naravno. Ukoliko ne dođe, ona će također osokoliti sve radikalne snage, osokolit će institucije od lokalnog identitetskog nivoa da ipak nastave dalje sa diskriminacijom i tlačenjem povratnika. Žrtve zločina su također nezadovoljne činjenicom da je od 11 procesuiranih zločinaca koji su odgovarali pred Haškim sudom, 9 već na slobodi. Također nezadovoljni su i činjenicom da na području grada Prijedora nema spomenik za 102 ubijene djece.